Državni delegat Džemal Smajić. Talas zla koji je zapljusnuo Bosnu i Hercegovinu udario je od zid i vratio se odakle je i krenuo u Beograd. Ostaje nada da će se proevropska Srbija izboriti za svoja prava i da će konačno odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine biti vođeni kao u civiliziranom svijetu, kao odnosi dvije suverene države, a ne preko Dodika i sličnih njemu, poručio je delegat Smajić. Delegat stranke za Bosnu i Hercegovinu u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine Džemal Smajić osvrnuo se na izjavu predsjednika entiteta RS Dodika koji je rekao da nije očekivao napade na bosanske Srbe iz Beograda zbog njihovog masovnog glasanja u Srbiji i uticaja na tamošnje izborne rezultate. Dodik tvrdi da je opoziciona lista Srbija protiv nasilja tokom proteklih izbora u Srbiji i nakon toga uvrijedila građane entiteta RS koji su sada svjesni činjenice da u Beogradu postoji dio ljudi veoma negativno nastrojenih prema RS-u. To je udarac koji u RS-u niko nije očekivao, pa je stoga bolan. Ovo što ste uradili i što pričate nas boli više nego bilo šta iz Sarajeva. Ne možete od RS tražiti nikakvo poštovanje. Tako ste trajno sahranili podršku iz RS-a, poručio je Dodik. Smajić kaže da je to, s druge strane, za sve normalne ljudi u Srbiji i Bosni i Hercegovini bilo i očekivano. Politika Miloševićevog režima iz 1990. godina, čiji su aktivni članovi bili i Vučić i Dačić, izvršila je agresiju na Bosnu i Hercegovinu, koja je rezultirala ubijanjima, razaranjima i na kraju genocidom. Pored osuđenika za genocid, Karadžića, Mladića i sličnih, najaktivniji sljedbenik te politike je Milorad Dodik i njegova politička povorka. Talas zla koji je tada zapljusnuo Bosnu i Hercegovinu udario je od zid i vratio se odakle je i krenuo u Beograd. Taj talas je sada potopio demokratsku volju građana u samoj Srbiji, a posebno u Beogradu. Ostaje nada da će se proevropska Srbija izboriti za svoja prava i da će konačno odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine biti vođeni kao u civiliziranom svijetu, kao odnosi dvije suverene države, a ne preko Dodika i sličnih njemu, poručio je delegat Smajić. Nestorović, u slučaju nasilja podržat ćemo vlast. Predsjednik Aleksandar Vučić je u 2-3 navrata ponovio da od nas zavisi, ali mi nikakvu konkretnu ponudu od njih nismo dobili. Nosilac liste Mi glas iz naroda Branimir Nestorović izjavio je danas da ta lista ostaje pri stavu da neće pružati podršku ni jednoj stranci, ali kaže da bi podržali vlast ukoliko bi došlo do pokušaja nasilnih promjena na ulici. Samo jednu malu ogradu imamo jer se komplikuje situacija sa takozvanom prozapadnom opozicijom. Ako bi došlo do nasilne promjene na ulici, mi bismo onda podržali vlast jer onaj ko je na vlasti predstavlja državu, rekao je Nestorović za Tanjug na pitanje da li su donijeli odluku koga će podržati i da li će sa nekom strankom ići u koaliciju. On je istakao da bi to bila jedina varijanta da nekoga podrže. Mi nećemo ni sa kim, jer i nas niko nije podržao. Mi smo od početka sami. Svi su nas bojkotovali, podcjenjivali. Bilo bi loše za pokret da se na početku svrstavamo na jednu stranu. Možda bi bilo profitabilno za nekog pojedinačno, ali loše za pokret, rekao je Nestorović u intervju za Tanjug. Na pitanje da li je tačno da postoji mogućnost da traže mjesto gradonačelnika kako bi dali podršku vladajućoj koaliciji, Nestorović kaže da je to bila ideja jednog člana pokreta, koju je nazvao ucjenjivačkom, istakao da to nije opcija i da ne predstavlja mišljenje rukovodstva pokreta. Na pitanje šta bi značila u praksi manjinska podrška naprednjacima i socijalistima u gradu, ukoliko se te dvije stranke dogovore da formiraju vlast, Nestorović kaže da ne zna šta bi to značilo, istakao da njih niko nije zvao i da nikakvu konkretnu ponudu nisu dobili. Predsjednik Aleksandar Vučić je u 2-3 navrata ponovio da od nas zavisi, ali mi nikakvu konkretnu ponudu od njih nismo dobili. Mi ni sa kim nismo razgovarali zato što ne znamo čemu bismo razgovarali. Ako doneseš odluku da nećeš da učestvuješ, onda nemaš o čemu u stvari da razgovaraš. Tako da mi nemamo nikakve konkretne ponude, rekao je Nestorović. Kako kaže, možda je neko pojedinačno s nekim razgovarao, ali je također napomenuo da je uže rukovodstvo pokreta sinoć imalo sastanak, kao i da će sutra na konferenciji za novinare prenijeti svoje stanovište.
a to je da ćemo nastaviti sami da radimo, da nećemo da idemo ni sa kim. Nama nije cilj da sada osvojimo vlast, nije nam cilj da participiramo u vlasti, nego da izgradimo jedan snažan pokret koji će u budućnosti moći da kreira politiku. Ne da budemo taj ucjenjivački jezičak na vagi, nego da formiramo jedan jak pokret. Ovo nam je dalo puno elana, pokazalo se da ljudi prepoznaju tu ideju i da im se sviđa, rekao je Nestorović. Rekao je da je mišljenje 90% onih koji ih podržavaju i sa kojima su razgovarali, da ta lista ne treba da ulazi u političke igre, te istakao da ta lista sluša glas naroda. Na pitanje kako komentariše proteste opozicije ispred RIK-a i da li lista Mi glas iz naroda smatra da su izbori navodno pokradeni, Nestorović kaže da bi tako nešto moralo da se dokaže. Mi smo imali nekoliko hiljada kontrolora. Na samim biračkim mjestima skoro uopšte nije bilo nepravilnosti. Znači, sam proces glasanja je protekao kako valja, tako su rekli naši kontrolori. Moraš da dokažeš da se nešto događalo. Mislim da je suština cijele priče što su oni razočarani što ne mogu da osvoje vlast i onda bi htjeli da zovu mamu i tatu u pomoć. Oni nemaju većinsku podršku. Dodaje da je nesporno da naprednjaci imaju svoje glasače preko milion, što je, kako kaže, ogromna snaga. Ali ti moraš da podneseš neke dokaze za izbornu krađu. Mi nismo imali dovoljno ljudi da bi nešto tako radili. Nemamo nikakav dokaz, nismo podnijeli nikakav prigovor, pošto nemamo ništa u rukama. Naši pravnici su vrlo temeljno analizirali te primjedbe opozicije. To su besmislene primjedbe, potpuno opšte. Traži se da se poništi zbog opštih nepravilnosti, to je potpuno besmisleno, kazao je Nestorović. Podsjeća da se prozapadna opozicija prvo žalila samo na nepravilnosti u Beogradu, a onda su poručili da traže da se ponište izbori u cijeloj Srbiji, pa su se, kako kaže, obratili svojim zaštitnicima sa zapada. Vidjet ćemo, meni je zanimljivo ovo što je rekao predsjednik, da će objelodaniti učešće neke strane službe u našem izbornom procesu. Ličilo je jednog trenutka da će pokušati Majdan, međutim mislim da nemaju snage za to. Mislim, prosto rečeno, protesti su dosta mlaki. Znači, nemate energije koja bi mogla pokrenuti njihove pristalice, ocijenio je. Na pitanje da li ga je neko zvao da razgovaraju o podršci ako predstavnici vladajuće koalicije za sada nisu, Nestorović kaže da je pokušao Miloš Jovanović iz koalicije NADA. Ali šta da pričamo sa njima? Oni su se jasno opredijelili na kojoj su strani, rekao je. A na pitanje da li misli na najavljenu saradnju Jovanovića sa Draganom Đilasom, Nestorović je odgovorio potvrdno. On je podsjetio da što se njih tiče, još su na samom početku rekli da je to jedina opcija koja apsolutno ne dolazi u obzir ni u kojoj varijanti. To je ta prozapadna opozicija, antisrpska opozicija, tako da nemamo o čemu da pričamo, precizirao je. Nestorović vjeruje da bi listi Mi glas iz naroda išlo u račun da se raspišu novi izbori, jer je ta lista sada dosta vidljivija i dobila je publicitet, te smatra da bi osvojili i bolji rezultat. Nećemo sigurno osvojiti vlast, to je potpuno jasno, nije ni bio cilj. Nama je cilj bio da pređemo cenzus, zato što kad pređeš cenzus, onda postaješ parlamentarna stranka sa svim prednostima parlamentarne stranke. Dobijaš pristup medijima, neki novac iz budžeta i možeš da stvaraš strukturu. Sve opozicione stranke do sada koje su ušle u parlament, one su pare koje su dobijale od države trošile za svoje lične potrebe, a mi imamo namjeru da to utrošimo tako da razvijemo infrastrukturu na terenu, objasnio je Nestorović.